Danas u Novom Sadu malo i umereno oblačno vreme sa sunčanim intervalima i bez padavina. Temperature se kreću u intervalu od jutarnjih 15 do maksimalnih 23 stepena. I dalje se zadržava slab vetar promenljivog pravca brzine do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1002 milibara. U petak nas očekuje promenljivo oblačno vreme uz pojavu padavina u poslapodnevnim satima. Očekivana jutarnja temperatura iznosit će 13, a maksimalna dnevna dostiće 21 stepen. Duvaće slab vetar promenljivog pravca, dok će vazdušni pritisak i dalje biti malo povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo kažu da je u toku sadnja voća, koja je malo okasnila zbog velike količine padavina. Znači, u toku je sadnja kod većine voćnih vrsta, jeste da je malo kasnija sadnja, ali zbog velike količine padavina nije se moglo ranije, pogotovo kod jabuke. Predlažem da odmah po sadnji se uradi redukovane krunje, odnosno sečivanje prevrednih grančica i produžnice. Također treba obratiti pažnju na zaštitu od bolesti, pogotovo monilije, jer je došlo do velike količine padavina. Za naredne dane meteorolozi najavljuju promenljivo oblačno vreme. Za vikend se očekuje razvedravanje i blagi porast temperature vazduha. Početak naredne sedmice pratit će pretežno oblačno vreme uz mogućnost pljuskova i grmljavine. Najhladniji dan u ovom periodu biće petak sa najvišom dnevnom temperaturom do 21 stepen, dok će najtopliji dani biti nedelja i utorak sa temperaturom do 27 stepeni. Pogoršanje biometeorološke situacije u drugom delu dana nepovoljno će uticati na većinu hronično obolelih, ali se naročito opred savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Promenljivo raspoloženje i glavobolja će biti najizraženiji kao meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje povećana pažnja.